Evo, kod kengura nema nikoga, naravno. Nema sladoleda. Tu obično leti sedimo. Šta je ovo? Nešto novo. Ovo je vest koju nismo znali. Nema dece. Ko zna kad sam se ovde popio? Ne znam, jednom neki program šta je bilo. Hajde da vidimo kako izgleda to odavde. Sad je bar sloboda kretanja. Evo. Pirot. Saša Džigec. Poslao sam mu tekst one pesme. Pirot igra za igra. Evo da vam otkrijem tajnu. Saša je kao muzičar dobar, koji radi u Beogradu, naravno svira u bendovima, obećao da će da napravi novu muziku na ovaj tekst i da ćemo sutra to imati. Evo, otkrio sam tajnu. Evo ga soliter i uvijek sam se divio ljudima koji su ovde stanovali. Ne znam zašto. Ajde. Silazimo.